kroz projekat za razvoj privatnog sektora koji sprovodi u partnerstvu sa Razvojnom agencijom Srbije, USAID pomaže firmi iz privatnog sektora u 12 opština južne i jugozapadne Srbije. Projekat je dodelio bespovratna sredstva za 60 malih i srednjih preduzeća kojima su vlasnici žene i mladi od vrednosti više od 350.000 dolara. Osim toga, ovi projekat radi na stvaranju veza između firmi u ciljnim regionima, širenju tržišta, unapređenju mogućnosti prodaje i izvoza kao i na otvaranju novih radnih mesta.